U ovom stanu, u zgradi koja se nalazi u podgoričkom naselju Zagorić, jutros oko 6 sati došlo je do svađe koja je kobno završena po 47-godišnjeg Radmila Mitrovića. Prema policijskim saznanjima, 28 godina mlađa Marija Milić kuhinskim nožem ubola je Mitrovića u predjelu vrata, nakon čega je iskrvario. O tome svjedoče tragovi krvi koje smo zatekli ispred ulaza i na vratima zgrade. Mitrović je preminuo u kliničkom centru oko 10 sati. Izvršenim uviđajnim radnjama na licu mjesta da je došlo se do saznanja, odnosno utvrđeno je da je prethodno tome došlo do fizičkog obračuna između Mitrovića i Miličke, kojom prilikom je Milička upotrebom noža nanijela povredu, ubodnu ranu u predjelu vrata Mitrović Radmilu, zbog kojih povreda je isti prevezen u urgentni blok kliničkog centra Crne Gore radi ukazivanja ljekarske pomoći. Nešto kasnije je obavještena područna jedinica Podgorica da je Mitrović Radmilo preminuo na odjeljenju intenzivne njege kliničkog centra Crne Gore. 19-godišnja Marija Milić odmah je uhapšena, a policija je priznala zločin i ispričala da je prije nego je potegla nož Mitrović udario. Nakon saslušanja u policiji, iskaz je dala i pred dežurnim tužiocem. Danas oko 16 časova uz krivičnu prijavu u prostorije Višeg državnog tužilaštva u Podgorici je privedena osumnjičena Milić Marija i saslušane u svojstvu osumnjičene u prisustvu branioca po izboru advokata Pantović Ratka, advokata iz Tirta. Ona je iznijela svoju odbranu, ali je sadržani njene odbrane ne mogu vam dati nikakve bliže podatke. Nakon izvršenog saslušanja osumnjičene, donio sam rešenje o njenom zadržavanju. U iznajmljenom stanu u Zagoriću, navodno Mitrović i Milić živjeli su već godinu. Danas su tu bili članovi Mitrovićeve porodice koji su došli po njegove stvari. Oni su, kada je naša ekipa došla ispred zgrade, ušli u stan i spustili roletne na prozorima. Radmilo Mitrović inače bio je potpredsjednik fudbalskog kluba Rudar, a 19-godišnja Marija Milić, nekadašnja rukometašica pljevaljskog kluba Biseri i bivša kadetska reprezentativka Crne Gore, Mitrović, koji je slovio za prijatelja poznatih pljevljaka Darka i Duška Šarića, prije 10 dana izazvao je incident u Pljevljima kada je prvo izvrijeđao, a potom udario novinara televizije Pljevlja Mila Đakovića, nezadovoljan njegovim izvještavanjem o Rudaru. Šta je dovelo do jutrošnje svađe, a potom i do zločina, pokazat će istraga.